U većini od 12 crnogorskih opština vlast nije formirana ni 20 dana nakon izbora. Zbog političkih trgovina najviše trpe građani. U Ukrajini dan žalosti zbog pogibije 49 vojnika. U Kijevu napadnuta ruska ambasada. Preko 70 književnih, muzičkih, likovnih i pozorišnih programa od 26. juna do 3. septembra. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ovo je Boka danas. U većini od 12 crnogorskih opština u kojima su 25. maja održani izbori, vlast još uvijek nije konstituisana. O tome do kada ovakva situacija može trajati i ko zbog toga trpi, razgovarali smo sa profesorom Fakulteta za državne i europske studije, Đorđem Blažićem. Političke partije nakon lokalnih izbora 25. maja nikako da se dogovore o tome ko će formirati vlast u nekoliko opština, ali takva situacija, ako je vjerovati zakonu, ne bi trebalo još dugo da potraje. Imamo u zakonu o lokalnoj samoupravi još od 2009. od izmjena 2009. godine, u tom članku 45a je tačno definisan rok da se konstituisanje skupštine mora obaviti u roku od 30 dana od dana održavanja izbora. Blažić smatra da poslanici i odbornici ne shvataju da su tu kako bi štitili javni interes, već se umjesto toga bave biznisom i kalkulacijama. Vidim interesne grupe koje će da se dogovaraju, pregovaraju po principima koda više, tako da je Crna Gora, po mom uvjerenju, jedna velika politička tuška pijaca. Nepostojanje skupštine, kaže Blažić, utiče čak i na ostvarivanje pojedinačnih prava. Sada, ako opština ima obavezu da donese neki propis u izvršavanju nekoga zakona, a ona taj propis ne donese, onda ja i vi imamo probleme, jer ne možemo to pravo da ostvarimo. Zbog kalkulacija, prema njegovom mišljenju, najviše trpe građani. Građani su ti, preko čih leđa se sve prebija. Građani su ti koji plaćaju sve, i znanje, i neznanje, i kalkulacije političke, i trgovine političke, to na kraju plate sve građani i svoj džepov. Ipak ističe da je veliki problem što građani ne biraju poslanike i odbornike koji bi trebalo da ih predstavljaju, već biraju političke partije. Pitajte građane Crne Gore koga su glasali za odbornika i poslanika i da li su oni uopšte nekoga glasali. Nisu, ne mogu da ga glasaju. Mi nemamo zakon o izboru odbornika i poslanika. Mi imamo zakon o izboru političkih partija. Profesor Blažić zaključuje da je trenutna situacija posljedica nepostojanja političke odgovornosti i dodaje da u Crnoj Gori mora zaživjeti vladavina prava, o kojoj se za sada samo priča. Pregovori o formiranju vlasti u Podgorici nakon majskih lokalnih izbora moraju imati realne životne ciljeve, bez deklarativnih mjesta kojima bi se rizikovalo gubljenje suštine problema, smatra lider Demokratskog fronta Miodrag Lekić. Lekić je rekao da su glasovi koje su u glavnom gradu dobili DF, Socijalistička narodna partija i Europsko lice Podgorice, bez sumnje opozicioni, te da će DF sačekati da dobije sve najavljene platforme i principe prije početka pregovora. Prema Lekićevim riječima, 17 odbornika DF-a, 8 SNP-a i 5 odbornika Europskog lica Podgorice čine većinu u podgoričkom parlamentu. Pa ova koalicija demokratskih promjena ne samo da je legitimna, već je i spasonosna. Kako za glavni grad, tako i za reformske procese u Crnoj Gori. Projekat Porto Novi u Kumboru napreduje u skladu sa planom i nema kašnjenja, kazao je crnogorski ministar održivog razvoja i turizma prilikom jučerašnje posjete Luštici. Radovi će biti intenzivirani nakon ljeta, a većim dijelom završeni do kraja 2016. godine. Nakon početnog oduševljenja i perioda zastoja u radu oko projekta Porto Novi, koji gradi kompanija Azmont Investments na mjestu nekadašnje vojne baze u Kumboru, čuju se i skeptične izjave. Međutim, prema informacijama koje smo dobili od predstavnika te kompanije, trenutno se radi na ubrzavanju izrade projektne dokumentacije i taj proces će biti prioritetan narednih nedelja. Tim koji učestvuje u realizaciji upoznao je sa detaljima predstavnike Ministarstva održivog razvoja i turizma. Projekat napreduje u skladu sa njihovim planovima i u skladu sa svim planovima koji su nam prezentirani. Projekat treba da bude završen krajem 2016. godine, a dio projekta i 2017. godine. To je nešto što je značajno prije rokova koji su ugovoreni ugovorom koji je definisan sa vladom Crne Gore u 2017.
2012. godini. Ministar Gvozdenović kazao je da u Kumboru intenzivno teku pripremni radovi i postavljanje šipova i dodao da veliki projekti kao što je Porto Novi zahtijevaju i rješavanje infrastrukturnih problema u opštini. Tu je jako važno da u tim rokovima bude potpuno završeni svi preduslovi koji su vezani za vodosnadbijevanje, koji su vezani za otpadne vode, koji su vezani za elektrosnadbijevanje i u tom pravcu su vođeni razgovori. Ja očekujem intenzivne aktivnosti na projektu Kumbor odmah poslije ljetnjeg perioda. Predstavnici kompanije Azmon sastali su se nedavno sa predstavnicima regionalnog vodovoda, elektroprivrede, predstavnicima Ministarstva kulture, kao i timom koji će biti zadužen za konzervaciju i restauraciju crkve Svete Nedjelje, koja se nalazi u okviru budućeg kompleksa Porto Novi. Nastavljamo sa vijestima iz regiona. U Srbiji se i ovog vikenda organizuju različite humanitarne akcije i pokazuje velika solidarnost kako bi se prikupila sredstva za pomoć ugroženima od poplava. Tako je u svim centrima za socijalni rad koji su pokazali da niko nije ostao bez brige i medicinske zaštite onda kada je to bilo potrebno, izjavio je srpski ministar za rad i zapošljavanje Aleksandar Vulin. On je danas uručio humanitarnu pomoć gerontološkom centru u Mladenovcu gdje su smještene i evakuisana stara lica iz Obrenovca. Kvalitet i uspješnost jednog društva mjeri se po tome kako se brine o najslabijima, najmlađima i najstarijoj populaciji, rekao je Vulin. I evo kada je svima bilo teško, niko, ni jedan centar nam nije rekao da nešto nije moguće ili da nema mesta ili da je skupo ili da je pitao ko će to platiti. Svi su otvorili svoje vrata, otvorili su svoje domove i kao što vidite ni jedan naš korisnik iz poplavom zahvaćenih područja nije ostao bez odgovarajuće brige, nije ostao bez pažnje, nije ostao bez medicinske zaštite, nije ostao bez ljudske zaštite. Korisnici gerontološkog centra bit će vraćeni u Obrenovac kada bude riješen problem sa kanalizacijom i pijaćom vodom. Osmaci u Srbiji sutra počinju polaganje male mature, a i ovog puta zbog ranijih zloupotreba i krađe testova povećana je bezbjednost uz prisustvo policije na samom ispitu. Završni ispit trajaće 3 dana, a mali broj đaka sa područja ugroženih poplavama odložio je maturu za avgust. Djeca u Srbiji sutra polažu test iz maternjeg jezika, u utorak iz matematike, a u srijedu novouvedeni kombinovani test sa pitanjima iz 5 predmeta. Ministarstvo prosvjete učinilo je dosta na tome da se pojača bezbjednost testova kroz pooštravanje procedura. Testovi su spakovani u sigurnosne kese i kutije sa šiframa i dopremaju se do punktova. Štampani su u Zavodu za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja i to za svaki ispit oko 70.000 listića. Ni prethodnih godina, ni ove godine nije sproveden u jednim normalnim okolnostima, jer je pažnja i fokus javnosti upravo tokom cele ove školske godine bio na mnogo postavljenih pitanja da li uopšte završni ispit potreban, pa zašto treći test, pa smo imali i peticije, pa smo imali i proteste koji faktički nisu doprinili tome da mi jedan posao završimo do kraja i da pre svega ispunimo onu zakonsku našu obavezu da vidimo gdje se naši učenici nalaze. Iz područja ugroženih poplavama više od 90% učenika prijavilo se za polaganje mature u roku. Na političkoj sceni Srbije odavno nije bila jasnija situacija kada je odnos snaga u pitanju. Vladajućoj koaliciji po posljednjim istraživanjima povjerenje daje čak 55% birača. Odnedavno, vanparlamentarna liberalno-demokratska partija ipak tvrdi da vlada Srbije nije sposobna da odgovori na sve probleme u društvu i ističe da je vrijeme za okupljanje u novu političku organizaciju. Problem sa izvozom svinjskog mesa iz Srbije u Rusiju bit će riješen i neće ostaviti negativne posljedice na dalji izvoz, niti će ugroziti sporazum o slobodnoj trgovini sa Rusijom, izjavio je srpski ministar trgovine Rasim Ljajić. On je to izjavio povodom odluke o ograničenju izvoza svinjskog mesa od 5. jula u Rusiju, Bjelorusiju i Kazahstan, jer je, kako je navedeno, ruska inspekcija utvrdila da iz Srbije u Rusiju stiže meso iz Europske unije, čiji je uvoz Rusija zaustavila nakon svinjske kuge. Ukoliko se utvrdi da je bilo propusta, Srbija treba da izvijesti rusku stranu i predoči sankcije koje će primijeniti prema onima koji su napravili prestup. Agroekonomisti su upozorili da pozicija srpskih izvoznika mesa u Rusiju može biti trajno ugrožena ako nadležne službe ne krenu sa ozbiljnim kontrolama mesa. Ali su i podsjetili da je i prošle godine nastao problem oko izvoza jabuka, pa se ispostavilo da nisu bile Srbije. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov dolazi sutra u zvaničnu posjetu Beogradu, gdje će o bilateralnoj saradnji razgovarati sa svojim domaćinom, srpskim šefom diplomatije Ivicom Dačićem. Predviđeni su i susreti sa predsjednikom Tomislavom Nikolićem i premijerom Aleksandrom Vučićem. Kao glavne teme se izdvajaju situacija na Balkanu i projekat izgradnje Južnog toka.
Na zahtjev Brisela, susjedna Bugarska je zaustavila radove na izgradnji svoje dionice gasovoda. Svijet. U Ukrajini je danas dan žalosti zbog jučerašnje pogibije 49 ukrajinskih vojnika. Vojni transportni avion oborile su, prema navodima zvaničnika, proruske snage kod grada Luganska. Ukrajinski predsjednik Petro Porošenko je od Savjeta za nacionalnu bezbjednost i odbranu zahtijevao adekvatan odgovor. Povodom ovog napada proruskih snaga i pogibije 49 ukrajinskih vojnika. Ukrajini je neophodan mir i svi umješani u ovaj akt terorizma moraju da budu kažnjeni, kaže Porošenko. U Kijevu su sinoć ukrajinski demonstranti gađali rusku ambasadu i pocijepali zastavu na zgradi. Na nerede pripadnici policije nisu reagovali. Knjiga žalosti sutra će biti otvorena i u ambasadi Ukrajine u Podgorici. U sjenci sukoba ovog vikenda se nastavljaju pregovori Moskve i Kijeva oko cijena i isporuka ruskog gasa. Razgovori koji se vode uz posredovanje Brisela i Evropskog komesara za energetiku Gintera Ettingera ni u subotu nisu donijeli rezultat, tako da su nastavljeni i danas. Ponudu Rusije da smanji cijenu za $100 Kijev smatra nedovoljno. Moskva je spremna da garantuje umanjenu cijenu koja sada iznosi $385 za kubni metar gasa u narednih 12 do 15 mjeseci. Evropski komesar za energetiku smatra da ima još prostora za ustupke oko cijene. Ja vjerujem da je $380 smanjenje i da ima još prostora da se ona razmotri i da se dođe do realne i razumne cijene. Analitičari smatraju da Ukrajina i dalje traži još, iako je ponuda Moskve više nego fair i da vjerovatno neće biti zadovoljna bilo kojom ponudom. Prvi čovjek Gazproma, Aleksej Miller, kaže da Ukrajina zloupotrebljava situaciju i da je jedino interesuju sopstveni interesi i profit. Ukrajinska strana želi da dobija jeftin gas i da ga dalje preprodaje. Drugim riječima, da koristeći Rusiju ostvaruje profit. To je vrlo ugodna pozicija. Ocjena Moskve je da se Ukrajina koristi ucjenama, dok Kijev insistira na svojim uslovima koji su u odnosu na druge korisnike drugačiji i prilično povoljniji. U ponedjeljak ističe rok koji je Moskva dala Ukrajini da plati zaostale dugove za isporučeni gas. Slijede vijesti iz Boke. Regionalni centar za obuku ronilaca u Bijeloj od 3 stručne organizacije dobio potvrdu o uspješno obavljenom poslu u Porto Montenegru. Podvodno razminiranje, redovne obuke ronilaca i usavršavanje dio su planova za ljeto. Profesionalizam i najsavremenije metode koje su usvojene u regionalnom centru omogućuju konstantno angažovanje upravo na poslovima zbog kojih je prije 12 godina centar i oformljen. Mi ćemo i ove godine nastaviti sa obukom i usavršavanjem kadra koji je ovdje završio obuku. Međutim, ovih dana smo završili dio razminiranja podmorja u Kotorskom zalivu i jedan dio koji smo radili ovdje za Porto Montenegro u Tiftu. Prije 10 dana smo potpisali ugovor sa kompanijom Azmont Investment na prostoru kompleksa Porto Novi. Potvrda o uspješnosti obavljenog posla ovih dana je u vidu zvaničnog dokumenta stigla iz spomenute firme Adriatic Marina s Porto Montenegro. Zvaničnim certifikatom potvrđeno je da na ovoj lokaciji nije pronađeno više ni jedno eksplozivno sredstvo, a izviđanje su obavile čak 3 stručne organizacije. Specijalizovano privredno društvo Harpa Sea iz Slovenije, ronioci mornarice vojske Crne Gore i mornarica vojske Sjedinjenih Američkih Država sa specijalno obučenim delfinima. Program planiran povodom završetka projekta Doing it in the Park umjesto u parku hotela Boka biće organizovan u Omladinskom kulturnom centru u Meljinama od 20 časova. Projekat je realizovan tokom aprila i maja kroz brojne kreativne radionice i akcije. A najvažnije od svega, naučili smo kako je lijepo družiti se i koliko je važno održavati i ne zagađivati životnu sredinu. Poručili su organizatori iz udruženja građana Urban Nova. Njihovu djelatnost podržao je u ovom projektu i Fond za aktivno građanstvo. Popularni američki internet portal San Francisco Globe uvrstio je otvoreni bazen Lido Mar u nautičkom centru Porto Montenegro u Tiftu na listu od 28 najatraktivnijih bazena svijeta. Luksuzni 64-metarski takozvani Infinity bazen, kojeg je dizajnirao britanski arhitektonski studio Richard Havel Evans, na 16. je mjestu liste najatraktivnijih i najmaštovitijih bazena svijeta, na kojoj su neki od najboljih primjera moderne arhitekture ili sjajno korišćenje već postojećeg izuzetno lijepog prirodnog okruženja da se napravi nesvakidašnje privlačno kupalište. Prva 3 mjesta na listi zauzeli su bazeni u Golden Triangle Resortu na Tajlandu, hotela Caruso u gradiću Ravello u Italiji i ljetovalištu San Alfonso del Mar u Čileu.
Jedan od najprepoznatljivijih sezonskih festivala kulture, Tivatsko kulturno ljeto, počinje krajem mjeseca i trajeće do 3. septembra. Organizatori iz Centra za kulturu Tivat obećavaju bogat program. Festival koji postigne bolje reakcije kod publike od mnogo skupljih i više promovisanih projekata u gradovima na primorju Crne Gore, ove godine koštaće oko 170.000 eura. Tivatsko kulturno ljeto je jedan od prepoznatljivijih brendova najmlađeg grada u Boki, sjajan je spoj likovnih, književnih, muzičkih i pozorišnih programa. Nerijetko je i jedan od razloga zbog kojih se turisti opredjeljuju da ljetuju u Tivtu. Okosnica svih programa i ove će godine biti Međunarodni festival mediteranskog teatra Purgatorije. 26. juna je prva takmičarska predstava, gostuje Atelje 212 iz Beograda sa hit predstavom Avgust u okrugu Osage i tako sve do 3. septembra, ukupno blizu 70 programa. Selektorka ovogodišnjih Purgatorija Tanja Mandić-Rigonat izabrala je 7 predstava koje će biti izvedene u takmičarskoj konkurenciji. Za titulu najbolje takmičit će se nove predstave Atelja 212 Jugoslovenskog dramskog pozorišta, Zagrebačke gavele, Beogradskog dramskog pozorišta. Domaća produkcija biće zastupljena sa 7 predstava. To je zavidan nivo i za profesionalna pozorišta, kamoli za jedan centar za kulturu. Znači, pored ovih 5 standardnih koji smo igrali prošle godine, tu će biti obnovljena Betula u Malu Valu i tu će biti naša nova pozorišna predstava. Novi pozorišni komad Tivatskog centra za kulturu, koji će premijeru imati 20. jula, nosi radni naziv Providenca. Pisanja teksta prihvatio se Stevan Koprivica, režije Egon Savin, a u glumačkoj podjeli pored ostalih su Mladen Nelević, Dubravka Drakić i Vojin Ćetković. Nova predstava je zapravo Koprivičina prerada na bokeljski način čuvenog teksta Antona Pavlovića Čehova Ujka Vanja. Znači, tu je ta priča Ujka Vanje Čehova, ali i sa našim ljudima, našim mentalitetima, našim naravima i našim osobenostima. Taj spoj između te ruske priče i bokeške mislim da je aktuelan i u današnjem trenutku, a pogotovo strukturalno da je aktuelan i tipološki, kako da kažem, u likovima ove predstave. Tivatsko kulturno ljeto donosi i raznovrstan likovni, književni i muzički program. Najveći dio novca, oko 100.000 eura za ove programe, obezbjeđen iz budžeta opštine Tivat. 30.000 eura je uplatilo Ministarstvo kulture, a ostatak će pokriti sponzori ove manifestacije. U organizaciji Ruskog kulturnog centra uz pomoć NVO Izbor i Herceg Festa, publika u Herceg Novom sinoć je prisustvovala izuzetnoj baletskoj predstavi za djecu Petar Pan, podgoričkog studija Allegro. Više od 40 djevojčica plesalo je dočaravajući publici nevjerovatne doživljaje Petra Pana, Vendi, Zvončice, Kapetana, Kuke i svih ostalih fantastičnih likova ove jedinstvene bajke. Izuzetan ritam, scena, fantastičan kostim, muzika i posvećenost svakog učesnika učinili su da se stekne utisak igrane i glumačke predstave koja vas zaokupi i zaista odvede u čarovan svijet dječje mašte. I na prvi se pogled može zaključiti koliko je truda, rada i ljubavi uloženo u ovaj projekat. Nadam se da smo ispunili očekivanja vaše publike i da smo opravdali naš dolazak u Herceg Novom. Kakav je bio proces raditi sa ovolikim brojem djece, ipak je to trebalo sve dovesti u taj red da to bude jedna, da kažemo, skladna priča. Čini mi se iz godine u godinu lakše i bolje da ulaze u taj stil prosto koreobajke, znači u taj žanr i da počinju da se oslobađaju, da glume, ne samo da igraju i da su bitne pozicije, da je bitna tehnika igre, nego znači da je bitan izraz, jako bitan, tako da su i oni počeli da uživaju u tome. Nakon premijere i prve reprize u Podgorici uslijedilo je gostovanje u Herceg Novom, a po onome što su prikazali baletska trupa Allegro, imat će priliku još mnogo puta da odigra ovu baletnu predstavu. Svake godine, kako nam je Viktorija Strugar rekla, pripreme po jednu koreobajku, a i naredne godine rado će se odazvati pozivu da hercegovskoj publici ponovo prikažu koliko balet i ples uopšte može biti i lijep i zabavan u isto vrijeme. Polaznice Baletske škole Kulturno-sportskog centra Dijano iz Herceg Novog i ove godine postigle zapažene rezultate na polaganju u Podgorici.
Višestruki evropski i svjetski prvaci u modernom plesu Kulturno-sportski centar Dijano posebnu pažnju posvećuje klasičnom baletskom obrazovanju svojih polaznica. Tokom čitave godine, osim obaveza i rada na koreografijama modernih plesova, zainteresovane talentovane članice pohađaju časove baleta pod budnim okom nastavnog kadra Baletske škole Vasa Pavić iz Podgorice. A ovo je već šesta godina za redom da naši polaznici završavaju i pohađaju vanredne časove niže baletske škole Vasa Pavić iz Podgorice. Ove godine smo 13. juna, znači sada u prošli petak, išli i polagali klasičan balet, karakterne igre, teoriju muzike, osnove klavira, sve ono što je potrebno da se naravno završi niža baletska škola. Ovo je druga generacija koja je završila nižu baletsku školu, prošle godine je naravno bila prva. Ove godine je bilo 28 balerina koje su položile baletsku školu i prosjek im je 5.0, tako da sam ja kao njihov nastavnik vrlo ponosna na njih. Stotine djece je prošlo kroz sekcije Dijana u ovih 9 godina koliko rade i stvaraju i svake godine pomjeraju standarde, uvodeći nove generacije plesača, ali i publike u čaroban svijet plesnog pokreta. I ove godine Dijano će na završnom divertismanu u dvorani Park 21. juna hercegovskoj publici prikazati koliko su radili i napredovali u proteklom periodu. U Đenovićima proslavljaju hramovsku slavu crkve Svetog Spiridona. Crkva je sagrađena 1867. godine i u njoj se čuva vrijedna zbirka ikona i dveri, radovi Petra i Georgija Rafailovića iz 18. vijeka. Nakon večernje, koja je planirana u 19.30, najavljen je u Domu kulture bogat kulturno i umjetnički program u kome će prema riječima paroha Radomira Tomovića učestvovati Kud sloga, mjesna muzika Đenovići i horovi Sveti Vasilije Ostroški i Roždestvo. Slijede sportske aktualnosti. Odbojkaška reprezentacija Srbije i drugi put je poražena od Sjedinjenih Američkih Država u okviru trećeg takmičarskog vikenda B grupe Svjetske lige. Sjedinjene Američke Države su trijumfovale sa 3-2 po setovima 25-22, 25-12, 26-28, 23-25 i 15-13 poslije 140 minuta igre. Meč između Srbije i SAD-a u Čikagu proglašen je za meč trećeg vikenda Svjetske lige, a prenošen je direktno u 65 zemalja svijeta. Susret u državi Illinois imao je humanitarni karakter jer je dolar od svake ulaznice namijenjen ugroženom stanovništvu Srbije u poplavama. Ovoga puta ekipa Igora Kolakovića pružila je bolji otpor domaćinu nego dan ranije kada je poražena sa 3-0. Najefikasniji u reprezentaciji Srbije bio je Aleksandar Atanasijević sa 18 poena. 15. osvojio Marko Podraščanin, dok su selekciju SAD-a predvodili nezaustavljivi Matthew Anderson sa 32 poena i Taylor koji je osvojio 6 manje. Četvrtog vikenda Svjetske lige 20. i 21. juna Srbija će gostovati selekciji Rusije. Košarkaši Crvene zvezde pobijedili su Partizan rezultatom 97-88 u prvom meču finala Superlige. Utakmicu su obilježili prekidi i opšta tuča na terenu. U meču koji je odigran u nimalo sportskim uslovima, crveno-bijeli su poveli sa 1-0 u seriji. Haos je počeo kada je trener Partizana Duško Vujošević, nezadovoljan suđenjem, izveo svoje igrače iz hale. Po povratku igrača, u nastavku meča uslijedio je novi prekid poslije opšte tuče na terenu koju su inicirali Milutinov i Nelson. Neredi sa parketa prenijeti su na tribine, bilans divljanja navijača je 200 uništenih stolica. Nakon što je policija ispraznila halu, a sudije isključile sve koji su učestvovali u incidentu, na teren su izašla petorica igrača Crvene zvijezde i trojica iz Partizana. U takvom odnosu snaga crveno-bijelima nije bilo teško da ostvarenu prednost zadrže i na kraju trijumfuju. U pobjedničkoj ekipi najefikasniji je bio Jenkins sa 16 poena, Nelson je postigao 12. Na drugoj strani ubjedljivo najbolji bio je Bogdanović sa 34, a Lovern je ubacio 26. Drugi meč finalne serije igra se u ponedjeljak također u hali Pionira, domaćin je Crvena zvezda. Srpska tenisarka Ana Ivanović osvojila je prvu titulu u karijeri na travi pošto je danas u finalu WTA turnira u Birminghamu pobijedila Čehinju Barbaru Štricovu rezultatom 2-0. Po setovima 6-3, 6-2. Ivanovićeva će se pobjedom u ponedjeljak popeti na listu najuspješnijih igračica svijeta na 11. mjesto. Poštovani gledaoci, bila je to Boka danas. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.